Prije par dana mediji u Prijepolju objavili su vijest o smjeni direktora Nacionalne službe zapošljavanja iz nepoznatog razloga. Međutim, vlast u Prijepolju kaže da je SDP pokušao smijeniti odbornicu SNS-a sa mjesta direktora i objavio istu informaciju. Priča se nastavlja, a vlast u Prijepolju vraća direktoricu ove službe na posao. Opštinski odbor Nove Srbije u Prijepolju oštro reaguje na pokušaj smjene direktora Nacionalne službe zapošljavanja u Prijepolju. Glavni akteri ove podle namere su stari tandem Rasima Ljajića, Esad Hodžić i Zoran Martinović. Ove perjanice zajedno su vodili kampanju SDP-a u Prijepolju, asfaltirajući putni pravac prema kući Martinovića, a nakon političkog kraha pokušavaju da svoje kadrove smeste na republičke funkcije. Na njihovu žalost Srpska napredna stranka je ozbiljno organizovana i neće dozvoliti ovoj dvojici Kasinovaca da i dalje asfaltiraju, uzurpiraju, kadruju i beguju u Prijepolju. Nije dovoljna ni podrška koju dobijaju od Fonda za razvoj u iznosu od 5 miliona dinara. I mi poručujemo Hodžiću da treba da zna i da se pare moraju vratiti i da se struja mora platiti. Kako kaže gospodin Gačević ispred Nove Srbije, SDP u ovaj udar nije uspio, a tamošnja vlast neće dozvoliti nikakve malverzacije.